Zvorničkoj bolnici dodijeljen je transportni inkubator za prijevremeno rođene bebe. Stigla je i medicinska oprema, kolica za intrahospitalni prevoz novorođenčadi sa dva bebi kreveta, dva pulsna oksimetra i dva perfuzora u vrijednosti od 45.000 maraka. Riječ je o opremi koja je kupljena sredstvima prikupljenim u akciji S ljubavlju hrabrim srcima, koju je pokrenuo predsjednik Milorad Dodik. U Zvorničkoj bolnici godišnje se obavi oko 600 porođaja. U nekim slučajevima može doći do nepredviđenih okolnosti, zato je potreban hitan transport do ustanove tercijarnog nivoa zdravstvene zaštite. Nova oprema u mnogome će olakšati transport i zaštititi zdravlje beba. Ja kao mladi ljekar, ja sam učestvovao u transportu novorođenčadi ka tercijarnoj ustanovi. Moram samo da kažem da će ovaj aparat da nam olakša i da će da poboljša naš transport ka određenim ustanovama tercijarnog tipa. Želim da se zahvalim svima, pogotovo direktoru i gospodinu Miloradu Dodiku na ovoj donaciji. Iz nekih nepredviđenih okolnosti desi se da je potreban hitan transport do ustanova tercijalnog nivoa i zato je veoma značajna nabavka ovog novog transportnog inkubatora za siguran transport svih prevremeno rođenih beba i onima kojima je potreban transport u dalju ustanovu tercijalnog nivoa. U Zvorničkoj bolnici kažu da donirana oprema potpuno zadovoljava potrebe bolnice i da na svu sreću ova zdravstvena ustanova nema puno teških slučajeva. Ove godine je značajna zbog toga što je Udruženje pedijatara Republike Srpske provodilo tu akciju i ovu priliku koristim da se zahvalim i predsjedniku Republike Srpske, gospodinu Miloradu Dodiku, kao i Udruženju pedijatara Republike Srpske, a najveća zahvalnost donatorima, svima koji su učestvovali u ovoj akciji, gdje je obezbjeđena, kao što sam i rekao, značajna medicinska oprema koja će se koristiti u svim porodilištima i na našim pedijatrijskim odjeljenjima. Inkubator i oprema za zbrinjavanje novorođenčadi kupljeni su sredstvima prikupljenim na donatorskoj večeri S ljubavlju hrabrim srcima. Oprema je donirana bolnicama širom Srpske, u Gračanici na Kosovu i Metohiji i Livnu u Federaciji BiH.